Poslovanje u babušnici Slobodna zona Pirot proširit će na površini od 5 hektara. U ovom režimu poslovaće proizvodne kompanije. Ispunjenost uslova za poslovanje u režimu Slobodne zone ispitivala je komisija koju čine predstavnici Ministarstva finansija, građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, rudarstva i energetike, privrede, poljoprivrede i zaštite životne sredine. Prema rečima pomoćnika direktora Uprave za Slobodne zone u Ministarstvu finansija Svjetlane Ćosović-Novaković, koja je i predsjednica ove komisije, na osnovu procene ispunjenosti uslova za poslovanje u režimu slobodne zone bit će doneto rešenje nadležnog ministra. Komisija obilaskom na terenu procenjuje uslove u smislu ograđenosti zone, osvetljenosti, obezbeđenja prostorija potrebnih za rad carinskih organa, eventualno zavisno od vrste proizvodnje, da li su sprovedeni svi uslovi zaštite životne sredine, da li je gradnja u skladu sa propisima zakona o planiranju i izgradnji, i to su otprilike ključni uslovi za početak rada u režimu slobodne zone. Slobodna zona Pirot se jako lepo razvija, potencijalni korisnici su nam poznati, ja zaista očekujem da će danas biti svi uslovi ispunjeni koji su potrebni da bi oni počeli rade u režimu i da doprinesu ukupnom razvoju i zone Pirot i svih naših zona u Srbiji. Sastanku su osim predstavnika kompanija iz Babušnice prisustvovali i predstavnici Uprave za slobodne zone i Slobodne zone Pirot. Predsjednica opštine Babušnica Slađana Nikolić kaže da je mogućnost poslovanja u režimu slobodne zone kompanija u Babušnici od izuzetnog značaja. Ovo će mnogo da znači za Babušnicu, sam čin ovoga da uđemo u neki proces proširenja slobodne zone i ulaska u tu priču znači mnogo. Koliko sam videla raspoloženje, ovaj sastanak je zaista bio, da kažem, divan u smislu da smo sve pozitivne ocene dobili, u smislu i lokacije, i potencijala, i onoga što radimo, tako da je ovo zaista jedan korak napred. Mnogo će značiti i postojećim kompanijama koje su sada u Babušnici, a mnogo i za otvaranje novih. Znate, kada kažete da ste vi dobili neko pozitivno mišljenje komisije, da ste otvorili sebi vrata za put da privučemo investitore, da radimo sve ono što bi moglo da doprinese boljem životu i stvaranju boljih uslova života da bi ostali ljudi u Babušnici. Posle sastanka članovi komisije obišli su kompanije Tigar, Lisca i De Company koje bi trebalo da posluju na proširenom prostoru slobodne zone Pirot u Babušnici.